Slijedi uručenje tradicionalnih nagrada za ljude koji nisu izravno u biznisu, ali itekako utječu kako bi privrednici koji prave nove vrijednosti lakše dolazili do raznih administrativnih olakšanja. Oni koji stvaraju ambijent za biznis, naravno prije svih ostalih su načelnici i gradonačelnici općina i gradova, ali i oni koji kroz komorski sistem olakšavaju privrednicima i vlasnicima biznisa i onako komplicirane administrativne procedure. 103 godine je stara naša komora u kontinuitetu, znači kroz nekoliko država i nekoliko sistema je prošla. Danas je na dobrovoljnoj osnovi najjača komora u regionu. Na usluzi smo kompanijama u svakom pogledu. Nosioci smo sigurno po 10-15 projekata godišnje Evropske unije i Amerike za razvoj biznisa. Odlični smo suradni sa svim drugim komorama. Imamo odlične partnerske odnose sa vladom i normalno svaki dan se svađamo. Inače, moja deviza je da biznis treba da bude ispod politike, jer to je koheziono telo koje jedino može da napravi progres, budući da u biznisu se poštuje samo profit, a sve ostalo se zaboravlja. Branko Zeski, predsjednik Privredne komore Sjeverne Makedonije. Gospodina Zeski je na čelu ove komore već punih 20 godina, a već i ranije dobijao ovu specijalnu nagradu 2013. godine. A nakon toga bio je i član žirija ove vrijedne nagrade. Specijalnu nagradu, Evropski najmenadžer decenije u komorskom sistemu i najkomora regiona, dobijaju gospodin Branko Zeski i Privredna komora Sjeverne Makedonije.